Vijest da su ljekari spasili šaku koja je potpuno odsječena od ruke stiže iz UKC-a Republike Srpske. Ovu složenu operaciju izveo je multidisciplinarni tim plastičnih, rekonstruktivnih i hirurga ortopeda. Pacijent Zoran Vučenović dan kada je operisan može slaviti kao drugi rođendan. Radio sam za cikularom i malom nepažnjom ocekao sam sebi šaku, priča Zoran Vučenović. Sekunde su bile u pitanju i više se ničeg ne sjećam. Nisam očekivao ništa, samo Bog je bio na mojoj strani i na strani od doktora. Ako se u nekim situacijama može reći sreća je u nesreći, onda je u ovoj Zoranovoj nesreći pozitivno bilo to što je on do operacione sali stigao za sat i po, ili kako ljekari kažu, u zlatnom satu. To nije posjekotina, nego više razdrotina jedna gdje su oštećeni veoma važni krvni sudovi koji snabdijevaju cirkulacijom sam taj ekstremitet. I očevici nesreće su pravilno odreagovali. U led su stavili odsečenu šaku i transportovali je do hirurške sale. Tako da smo prvo uradili odstranjenje oštećenih mekih tkiva, resekciju koštanih ulomaka i stabilizaciju tih ulomaka u položaju optimalnom da bi kolege plastične hirurgije radili rekonstruktivne zahvate. Operacija je trajala 7 sati, a ishod je da Zoran sada ima vitalnu šaku. Neposredno poslije operativnog zahvata i danas on ima minimalne pokrete, fleksije, savijanje prstiju. Mi očekujemo da u narednih 15 do 20 dana će se uraditi još jedan rekonstruktivni zahvat oslobađanja i rekonstrukcije ekstenzornih tetiva. Zoranu slijedi period rehabilitacije, a multidisciplinarnom hirurškom timu analiza urađene replantacije šake i praćenje zdravstvenog stanja pacijenta.